Želimo vam dobro večer. Pratite dnevnik OSM televizije. Na početku pregled vijesti koje su obilježile dan. U istočnom Novom Sarajevu danas obilježeno 29 godina od zločina u Dobrovoljačkoj ulici u Sarajevu. U Republici Srpskoj 32 novozaraženih virusom korona, 5 smrtnih slučajeva. U istočnom Sarajevu nisu potvrđeni novi slučajevi zaraze. U akciji Sipe u kantonu Sarajevo uhapšeno više dilera droge. Od danas bez naplate putarine između Trebinja i Herceg Novog. Sutra sunčano. Parastosom i polaganjem cvijeća kod centralnog spomen krsta na groblju u Miljevićima, danas je u istočnom Novom Sarajevu obilježeno 29 godina od zločina koji su nad pripadnicima Jugoslovenske narodne armije 3. maja 1992. godine u Dobrovoljačkoj ulici u Sarajevu izvršili pripadnici takozvane armije BiH, teritorijalne odbrane i paravojnih muslimanskih formacija. Obilježavanju su prisustvovali predstavnici Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite, Narodne skupštine Srpske, rukovodstvo grada Istočno Sarajevo i opština u sastavu grada, delegacija 3. pješadijskog Republika Srpska puka i predstavnici organizacija proisteklih iz odbrambeno-otadžbinskog rata. Kolonu Jugoslovenske narodne armije koja se prema sporazumu i uz garanciju mirovnih snaga Ujedinjenih nacija 2. i 3. maja 1992. godine mirno povlačila iz Sarajeva i zasjede su napale muslimanske formacije. U tom napadu poginula su 42 pripadnika Jugoslovenske narodne armije, 71 je ranjen, a 207 zarobljeno. Željko Pantelić jedan je od učesnika kolone Jugoslovenske narodne armije koja se 3. maja 1992. godine povlačila iz Sarajeva. Svoja sjećanja na taj stravičan dan i događaje opisao je u knjizi Ničiji vojnici. Pantelić kaže da je knjigu pisao 6 godina, pokušavajući da razjasni okolnosti koje su dovele do početka ratnih dešavanja u Bosni i Hercegovini, ali i kako je istakao da odgovori na pitanje šta je uzrokovalo stradanje u Dobrovoljačkoj. Knjiga je bila u planu nekako drugačije da se zove, ali smo našli taj neki zajednički imenilac da to bude deo gde sam na kraju knjige naglasio i odgovornost vojnog i političkog vrha tadašnje SFRJ. Znači, zbog toga se zove i zbog toga je ta naslovna strana tako napravljena sa našim tim šlemom MPČ koji smo nosili mi specijalci i sa metkom na kom piše SFR, gde praktično država ubila svoju vojsku. Ostavivši nas ovamo u Sarajevu, a sva pitanja oko izdaje i oko prekršavanja dogovora od strane vojnog vrha muslimanske strane i političkog vrha tadašnje BiH su opisana do detalja u knjizi. Danilo Beribaka je tokom povlačenja Jugoslovenske narodne armije iz Sarajeva bio operater u transporteru. Sramotno je, kaže, što ni nakon 29 godina još niko nije odgovarao za zločin u Dobrovoljačkoj. 29 godina je to zločina, niko nije odgovarao. Danas preživjeli, ajde mi su preživjeli, hvala Bogu, ali na poginule vojnike, oficire, koje su majke zavijene sestre i rodbina u Crnoj. Sramotno je da odgovara. Izgleda jedino smo mi Srbi krivi, više niko. To je moje gledanje. Ja sjedao se dokaza, znači za Dobrovoljačku ulicu i pošto optužnica treba se podigne ponovo i bit ću i srećan tome. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Duško Milunović rekao je da slučaj Dobrovoljačke nije jedini koji pravosudne institucije nisu procesuirale kada je riječ o zločinu nad Srbima tokom odbrambeno-otadžbinskog rata. Pitanje je, kaže, kakav će intenzitet djelovanja tužilaštva Bosne i Hercegovine biti u slučaju Dobrovoljačke. Čuo sam da je navodno tužilaštvo intenziviralo rad na ovom slučaju, međutim interesuje me koliki će biti intenzitet njihovog djelovanja. Možda će da čekaju da se desi kao sa Jovanom Divljakom koji je učestvovao u napadu na tu kolonu, da umre i da umru svi oni koji su zločine počinili pa da se predmet zatvori i da kao ništa nije bilo, nije se desilo ništa.
U istoriji su stalno postojala pravila ratovanja, nekada nepisana, a sada u savremenom svijetu postoji pisana pravila ratovanja. Očigledno je bilo da je bio dogovoren u Skoplju izlazak, mirni izlazak kolone Jugoslovenske narodne armije iz Sarajeva i po tom dogovoru u mirnodopskom poretku kolona je krenula. Potpuno smo svjesni i oni koji nemaju vojno obrazovanje da je ranjiva, tada je najranjivija i nije sposobna i u stanju da pruži otpor i da se bori. Ona je mučki napadnuta, pobili su vojnike i evo 25 godina, odnosno od kraja rata 25 godina, taj slučaj još uvijek stoji otvoren i tužilaštvo navodno intenzivira ili prekida sa tim intenzitetom kako oni zovu. U napadima pripadnika takozvane armije Bosne i Hercegovine, teritorijalne odbrane i paravojnih formacija koji su se odigrale 2. i 3. maja u Sarajevu, tokom dogovorenog mirnog povlačenja iz Sarajeva poginula su 42 pripadnika Jugoslovenske narodne armije. Iako je bezbjednost vojnika garantovao tadašnji predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović, kolona Jugoslovenske narodne armije nije bezbjedno izašla iz Sarajeva, već je prekinuta i napad. Za samo nekoliko dana ubijena su 42 pripadnika Jugoslovenske narodne armije, 71 je ranjen dok ih je 207 zarobljeno. Prema nacionalnom sastavu ubijena su 32 Srbina, 6 Hrvata, 2 Muslimana i 2 Albanca, među kojim je 10 oficira, 28 vojnika i 4 građanska lica koja su radila u Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Narodna skupština Republike Srpske sutra će na sjednici razmatrati prijedlog SNSD-a o pokretanju inicijative za razgovor predstavnika Republike Srpske i Federacije BiH, kao i 3 konstitutivna naroda, Srba, Hrvata i Bošnjaka, o mogućim rješenjima za Bosnu i Hercegovinu. Biće razmatrano i pismo visokog predstavnika u BiH od 27. januara ove godine, upućeno predsjedniku Narodne skupštine i klubovima poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Na dnevnom redu su informacije o obavezama koje za BiH i Republiku Srpsku proističu iz procesa pridruživanja Evropskoj uniji sa pregledom mjera i aktivnosti realizovanih prošle godine. Premijer Srpske Radovan Višković i predsjednik Privredne komore Srpske Borko Đurić razgovarali su danas u Banja Luci o načinima da se izmjenama zakonskih propisa i procedura u narednom periodu stvore uslovi za povećanje plata zaposlenih u realnom sektoru. Višković i Đurić razgovarali su i o različitim vidovima podrške vlade Srpske privrednim subjektima, a posebna pažnja bila je posvećena podršci preduzetnicima koji ulažu u tehnološki razvoj. Dogovoreno je da se javni poziv za ovu vrstu podrške produži da bi svi privredni subjekti, čiji projekti ispunjavaju uslove, mogli da dobiju podsticaj, saopšteno je iz Birova vlade Srpske za odnose sa javnošću. U Republici Srpskoj u protekla 24 časa zaraza virusom korona potvrđena je kod 32 osobe, a od posljedica zaraze preminulo je 5 lica, saopšteno je iz Instituta Srpske za javno zdravstvo. U istočnom Sarajevu nisu potvrđeni novi slučajevi zaraze. U Republici Srpskoj trenutno je na bolničkom liječenju 646 COVID pacijenata, od kojih su 64 priključena na respiratore. Na aerodrom Sarajevo danas je stiglo nešto više od 43.000 doza vakcine Pfizer iz COVAX mehanizma i iz mehanizma Evropske unije za zdravlje. Vakcine će nakon carinjenja na aerodromu Sarajevo biti otpremljene za Mostar i Banja Luku, prenose mediji. Do kraja maja očekuje se isporuka još 91.260 doza vakcine Pfizer kroz oba mehanizma, kao i 81.600 doza AstraZeneca kroz COVAX mehanizam. U Republici Srpskoj od danas su dozvoljene sve takmičarske aktivnosti sportskih organizacija i sportista svih uzrasnih kategorija u grupama do 30 lica bez prisustva publike ili drugih lica koje organizator nije akreditovao. Ovom odlukom Republičkog štaba za vanredne situacije dozvoljava se nastavak takmičenja nižih liga Srpske i takmičenja u mlađim uzrasnim kategorijama u dvoranskim sportovima, kao i sportista koji takmičarske aktivnosti
obavljaju na otvorenom prostoru. Policijskoj stanici Istočna Iliđa juče je prijavljeno da se u svadbenom salonu u ulici Slavka Leovca u Istočnoj Iliđi održava privatna proslava kojoj prisustvuje oko 120 ljudi. Postupajući po prijavi, policijski službenici zatekli su u objektu 27 lica, što je suprotno zaključku Republičkog štaba za vanredne situacije o provođenju epidemioloških mjera u Republici Srpskoj. O svemu je obaviješten tužilac Okružnog javnog tužilaštva Istočno Sarajevo, koji je djelo kvalifikovao krivičnim djelom nepostupanje po zdravstvenim propisima za vrijeme pandemije. Nakon dokumentovanja predmeta, tužilaštvu će biti dostavljen izvještaj o počinjenom krivičnom djelu protiv vlasnika objekta, saopšteno je iz Policijske uprave Istočno Sarajevo. Policijska uprava Istočno Sarajevo poziva građane da nadležnim službama prijave neodgovorne pojedince ili grupe koji svojim ponašanjem mogu da ugroze zdravlje ljudi. Prema nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine, danas je na području kantona Sarajevo realizovana opsežna akcija u borbi protiv neovlaštenog prometa droge, u kojoj su pripadnici SIPE pretresli 9 lokacija na kojima je uhapšeno 9 lica. Iz tužilaštva BiH saopšteno je da su duži period prikupljani dokazi o osobama koje su krijumčarile veće količine teške droge na području Bosne i Hercegovine. Vrijednost zaprimljenog kokaina na ilegalnom narkotržištu u BiH iznosi više stotina hiljada konvertibilnih maraka, ističe se u saopštenju. Osumnjičeni će biti privođeni postupajućem tužiocu, koji će nakon ispitivanja odlučiti o daljem postupanju. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu danas su na području kantona Sarajevo realizovali operativnu akciju kodnog naziva Blog, i tom prilikom slobode lišili 9 lica zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivična djela iz člana 250 organizovani kriminal u vezi sa krivičnim djelom iz člana 195 neovlašteni promet opojnim drogama. Također na području kantona Sarajevo izvršeni su pretresi na 9 lokacija i tom prilikom su policijski službenici otkrili primjerno oduzeli predmete koji će poslužiti kao dokaz u daljem krivičnom postupku. Naime, postoje osnovi sumnje da su osumnjičena lica, odnosno lica lišena slobode, od maja 2020. godine pa do danas vršila nabavku većih količina opojnih droga, kokain, heroin, amfetamin u Kraljevini Nizozemskoj, nakon čega su iste transportovali u Bosnu i Hercegovinu, gdje je dalje vršena preprodaja iste droge. Na području opštine Istočna Iliđa jutros je oduzeta veća količina duvana i duvanskih proizvoda bez potrebne dokumentacije, kojoj se ne može utvrditi porijeklo. Saopšteno je iz gradske uprave Istočno Sarajevo. Akciju suzbijanja nelegalne trgovine duvanom i duvanskim proizvodima proveli su pripadnici gradskog odjeljenja za inspekcijske poslove u saradnji sa policijskom upravom Istočno Sarajevo. Članovi opštinskog odbora Crvenog krsta Pale posjetili su danas Paljansko porodilište bolnice Neovita i najmlađim sugrađanima uručili prigodan poklon povodom obilježavanja nedjelje Crvenog krsta, koja će trajati do subote 15. maja. U okviru obilježavanja ove nedjelje bit će uručeni humanitarni paketi svima kojima je ta pomoć neophodna. U srijedu 12. maja na Paljanskoj promenadi članovi Crvenog krsta dijelit će letke i prodavati poštanske markice građanima, a sav prikupljeni prihod bit će usmjeren za programske aktivnosti. Od danas je ukinuta naplata putarine na magistralnom putu Trebinje-Herceg-Novi na dionici Meljine-Petijevići, potvrdio je predsjednik opštine Herceg-Novi Stevan Katić. Premijer Crne Gore Zdravko Krivokapić rekao je prije nekoliko dana da je vlada Crne Gore preuzela koncesiju na dijelu puta od Herceg-Novog do Trebinja i da će granica između Crne Gore i Bosne i Hercegovine biti jednostavnija za prelaženje. U Sloveniji je danas počela masovna vakcinacija protiv virusa korona građana životne dobi od 18 do 50 godina, rekao je slovenački premijer Janez Janša. Janša je naveo da masovnu vakcinaciju omogućavaju veće količine isporučenih vakcina
i najavio da će tokom ovog mjeseca biti na raspolaganju više od 450.000 doza vakcina, a nakon toga i veće količine. U Sloveniji je do sada jednu dozu vakcine primilo više od 20% ukupne populacije. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin izjavio je da su nakon obavljenih vještačenja pripadnici MUP-a i tužilaštva za organizovani kriminal definitivno potvrdili da se u mašini za mljevenje mesa, koja je pronađena u kući koja je pripadala klanu Veljka Belivuka i Marka Miljkovića u beogradskom naselju Ritopek, nalazi više DNK uzoraka različitih žrtava. Vulin je rekao da ni jedan zločin klana Belivuk-Miljković neće ostati nerasvjetljen. Prema riječima Vulina, ta ubilačka grupa ljude mučila, ubijala i na kraju na najstrašniji način njihove ostatke uništila. Iz svijeta. Šestoro ljudi je ubijeno na rođendanskoj zabavi u američkom gradu Colorado Springsu, a napadač je potom izvršio samoubistvo, saopštila je policija. Motiv napada nije poznat, javlja BBC. Sve žrtve su odrasla lica, ali je na rođendanskoj zabavi bilo i djece koja nisu povrijeđena. Identitet žrtava i napadača nije objavljen. Iz svijeta još nekoliko informacija. Veliki sukobi počeli su jutros na Hramovnoj gori kada je policija upala u to područje na kojem se tokom noći okupilo na hiljade Palestinaca. Palestinci su napali policiju kamenicama i ostalim predmetima, a policija je na napade odgovorila šok bombama i gumenim mecima, prenosi Reuters. Ekstremni Palestinci su unaprijed dobro isplanirali da izvedu ovakav napad na Hramovnoj gori, koja je sveto mjesto i za Izraelce i za Palestince, kao je portparol izraelskog premijera. Palestinci žele istočni Jerusalim da bude njihov glavni grad države koju traže unutar zapadne obale i Gaze. Sinoć je došlo do žestokih okršaja palestinskih demonstranata i izraelske policije, a najmanje 25 osoba je povrijeđeno i 23 je uhapšeno. Na Hramovnoj gori nalazi se i džamija Al-Aqsa, treće najsvetije mjesto u islamu, a jevreji ga poštuju kao svoje najsvetije je mjesto gdje su stajala oba biblijska hrama, navode izraelski mediji. Lider Škotske nacionalne partije Nicola Sturgeon poručila je britanskom premijeru Borisu Johnsonu da je samo pitanje vremena kada će se održati drugi referendum o nezavisnosti Škotske, a ne da li će biti održan. Sturgeon je prvi put govorila sa Johnsonom direktno od kada je SNP pobijedio na izborima 6. maja. Sturgeonova prvi ministar Škotske rekla je tokom telefonskog razgovora sa Johnsonom da će sarađivati sa britanskom vladom kada je riječ o borbi protiv pandemije virusa korona. Sturgeon je također ponovila namjeru da obezbijedi da narod Škotske može da izabere vlastitu budućnost kada kriza prođe, prenio je BBC. Najmanje 11 ljudi je poginulo, a desetine su ranjene u bombaškom napadu na autobusu u provinciji Zabul na jugu Afganistana, saopštili su zvaničnici. Eksplozija se dogodila kasno sinoć, ranjeno je 25 osoba, uključujući žene i djecu. Nasilje u Afganistanu u porastu je posljednjih sedmica nakon što su Sjedinjene Američke Države najavile povlačenje trupa do 11. septembra. Talibani su saopštili kasno sinoć da će proglasiti trodnevno primirje ove sedmice tokom vjerskog praznika. Jedan muškarac izboj je 5 osoba u supermarketu na Novom Zelandu, a 3 lica su u kritičnom stanju, saopštile su lokalne vlasti. Policija je dodala da je osumnjičen i uhapšen i da je odveden u pritvor nakon krvavog pira u supermarketu Countdown u gradu Dunedin, javlja Associated Press. Među povrijeđenima su i 2 radnika supermarketa. Premijerka Jacinda Ardern rekla je da motiv napada još nije poznat, ali policija za sada nema dokaza da napad klasifikuje kao terorizam. Kinoteka Republike Srpske sutra će povodom 9. maja, Dana pobjede nad fašizmom, organizovati projekciju igranog filma Balada o vojniku režisera Grigorija Čuhraja.
Radnja firma iz 1959. godine smještena je u Drugi svjetski rat 1942. godinu, a prati mladog ruskog vojnika Alekseja Nikolajevića Skvorsova. Za uništavanje tri njemačka tenka 19-godišnji Aleksej na svoj zahtjev kao nagradu od generala dobija 6 dana odsustva sa fronta da bi otišao kući da se pozdravi sa majkom i popravi krov na kući. Na putovanju do kuće vozom upoznaje nekoliko ljudi i zaljubljuje se u slučajnu saputnicu Šuru. Projekcija filma zakazana je za 19 časova u Kulturnom centru Pale, a ulaz je slobodan. Dnevnik je završen. Na vašoj pažnji preporučujemo emisiju Obrazovni mozaik, koja je na programu večeras od 20 časova. Hvala za pažnju i ugodno veče uz program OSM televizije. U istočnom Novom Sarajevu danas obilježeno 29 godina od zločina u Dobrovoljačkoj ulici u Sarajevu. U Republici Srpskoj 32 novozaraženih virusom korona, 5 smrtnih slučajeva. U istočnom Sarajevu nisu potvrđeni novi slučajevi zaraze. U akciji Sipe u kantonu Sarajevo uhapšeno više dilera droge. Od danas bez naplate putarine između Trebinja i Herceg Novog. Sutra sunčano.